Svaki period u godini ima određene specifičnosti koje su uslovljene nekom vrstom mikroorganizama koje izazivaju bolesti. U zimskom periodu ipak su više prisutni virusi. Kada je reč o Pirotskom okrugu, prema rečima Radmile Zec, načelnice epidemiološke službe Zavoda za javno zdravlje Pirot, epidemiološka situacija je normalna za ovo doba godine. U decembru su registrovane dve manje porodične epidemije, jedna epidemija tuberkuloze, a druga epidemija trovanja hranom. Virus gripa još uvijek nije registrovan. Jako je važno istaći da smo u preepidemijskom periodu pred sezonu gripa, odnosno pratimo oboljenja slična gripu. To su oboljenja praćena kašljem i temperaturom iznad 38. I verujte, u decembru mesecu jednom, čak smo i slali jedan uzorak brisa nazofaringsa na torlak, ali je negativan na grip bio i negativan na ostale viruse, što nije uopšte prava situacija na terenu. Zbog variranja spoljne temperature prisutnije su akutne respiratorne infekcije, a evo i koje su to još infekcije bile najprisutnije u decembru. Mi dobijamo podatke da je dosta bilo i streptokoknih infekcija grla i nosa, da smo registrovali i neki slučaj, da kažem, pneumonija, bakterijskih pneumonija. Čak u decembru mesecu je evidentiran i porast tih upala pluća, ali svakako i bronhitisa, bronhopneumonija i ostalih respiratornih težih infekcija. Kako je dodala doktorka Zec, da bi se izbjegle bilo kakve infekcije, potrebno je prilagoditi se spoljnoj temperaturi, izvetravati prostorije u kojima se najviše boravi tokom dana, ali je podsjetila i na kulturu kašljanja koje treba da se pridržavaju bolesne osobe.